Stiže nam jedan divan festival. Naime, Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Republike Srpske 12. godinu za redom organizuje festival nauke 23. i 24. maja, koji privlači pažnju mališana iz vrtića, učenika osnovnih srednjih škola, ali i studenata iz cijele Srpske, pa i onih koji nam dolaze izvana. Zoran Bjelajac, pomoćnik ministra za naučno-tehnološki razvoj Republike Srpske, i Sonja Umičević iz Instituta za genetičke resurse Republike Srpske, naši su gosti. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Dobro jutro. Evo, ovaj divni festival koji zaista svi volimo, ponovo pred nama za nekoliko dana, 23. i 24. maj. Da, dobro ste rekli, Rajnete, to je 12. po redu festival nauke koji se održava u kampusu univerziteta u Banja Luci i na Prirodnom matematičkom fakultetu isto ovdje u Banja Luci. Mnogo fakulteta ove godine je uključeno u samu realizaciju, bit će mnogo radionica, mnogo izložbenih eksperimenata na fakultetu fizičkog vaspitanja i sporta ovdje u Banja Luci. Sve te radionice u stvari zamišljene su da budu kao interaktivne sa našim posjetiocima za razliku od prethodnih godina. Učestvovali su i fakulteti, Fakultet političkih nauka, Filozofski fakultet, Akademija dramskih umjetnosti, neke zanimljive radionice poput kaligrafije, lijepog pisanja. Mnogo radionica bit će predstavljeno posjetiocima. Na Prirodnom matematičkom fakultetu posjetit će planetarijum, akvarijum i terarijum. To je za naše posjetioce, pogotovo i osnovnoškolce, veoma uvijek atraktivna i zanimljiva materija. Mnogo je tamo i radionica biće organizovano iz oblasti fizike, hemije i biologije. Možda će Sonja nešto detaljnije reći o tim radionicama na Institutu za genetičke resurse Republike Srpske. Institut za genetičke resurse je izuzetno zanimljiva institucija kod nas. Dosta puta smo pričali, dosta puta pričamo o tome koliko je zapravo bitno sačuvati te naše genetičke resurse, a učestvujete u svemu tome i na nekom svjetskom nivou. Pričali smo evo nekoliko puta o tome da su naši genetički resursi čak dio njih pohranjeni u tom čuvenom bunkeru sudnjeg dana, kako ga zovu, na ostrvu Svalbardu u Norveškoj. Pa evo, iskoristila bih prvo priliku da se zahvalim ministarstvu na organizaciji ovako jedne bitne manifestacije kao što je Festival nauke već dugi niz godina. Mi kao Institut za genetičke resurse svake godine se vrlo rado odazovemo i uzmemo učešće na Festivalu nauke. Kao i svake godine, i ove godine smo pripremili veoma interesantne sadržaje za posjetioce Festivala nauke. Između ostalog, prikazat ćemo naše tri kolekcije. Prva sjemenska kolekcija Banke gena Republike Srpske, koju ste malo prije spomenuli, je zaista dragocjen dragulj genetičkih resursa koji je sakupljen na području Republike Srpske i koji tu zapravo služi radi budućih generacija. Druga kolekcija jeste kolekcija in vitro, zapravo pod nazivom Biljka u epruveti, koja je jako zanimljiva za mališane. Zapravo tu se radi o inovativnom pristupu očuvanja genetičkih resursa u kontrolisanim uslovima. I treća, ne manje bitna kolekcija, jeste kolekcija divljih pčela i polinatora, koja zapravo je ključna za očuvanje ekosistema i generalno oprašivanje. Praktično života na zemlji. Tako je. Osim toga, u prostorijama Instituta za genetičke resurse posjetioci će imati priliku da se upoznaju sa radionicom Mali baštovani, kao i u prostorijama plastenika i rasadnika ukrasnog bilja i drveća imaće priliku da iskuse kako to izgleda uzgoj u kontrolisanim uslovima.
U sve je to zaista fantastično. Međutim, evo i na, osim u Institutu za genetičke resurse, u kampusu i na Prirodno-matematičkom fakultetu, evo, rekao je pomoćnik već ministra, da će tamo biti vrlo zanimljivo pogledati neke izložbe, ali pogledati i neke eksperimente. Koji su... Tako je, mi smo ove godine pripremili smo radionicu Mali Baštovani, koja predstavlja zaista jedinstveno iskustvo za djecu i učenike, jer će moći da se kroz igru i zabavu upoznaju zapravo sa pojmom poljoprivrede. Nama je zapravo ključno tu da se djeca nauče zapravo šta je to baštovanstvo, da nauče kako da pripreme zemljište, posade biljku, kako da je poslije zalijevaju i njeguju. Osim toga, naravno, djeca će se upoznati i sa različitim poljoprivrednim vrstama, kao i njihovom uticaju zapravo na ljudsko zdravlje kroz ishranu. A sve to sa aspektom na organsku poljoprivredu i korištenje autohtonih sorti. Dalje, obilaskom plastenika i rasadnika ukrasnih biljaka i drveća, djeca će zapravo da se upoznaju još malo više sa tim uslovima, uzgojem u kontrolisanim uslovima. Da, sad, savremeno novinarstvo, alati umjetne inteligencije, to je nešto što je, ajde da kažem, mnogo modernije od ovih tradicionalnih naučnih disciplina. Diplomatija na jedan dan, lijepo pisanje, kaligrafija, škola arheologije. Šta sad mozak ima s tim? Pa i Mali Baštovan, evo, kao što je Sonja pomenula, slikarske radionice. Dakle, samo su to neke od radionica koje će ove godine biti u sklopu festivala. I sad bih ja rekao, evo, naravno, uvijek ga pripremate za najmlađe, prije svega za učenike osnovnih srednjih škola, studente. Međutim, ovo je izuzetno interesantno za sve ljude koji vole nauku. Dobro ste rekli, ja evo iskoristit ću priliku da pozovem građane Banja Luke i šire da posjete Festival nauke. Festival nauke je upravo i zamišljen tako da u samoj organizaciji učestvuje što više fakulteta, i to je ove godine 21 fakultet, nekoliko srednjih škola koje su uključene i čak uprava za policijsku obuku uključena u same radionice i organizaciju Festivala nauke. Cilj Festivala nauke za osnovnoškolce i srednjoškolce nije samo da dođu i da pogledaju eksperimente i planetarijum, terarijum, nego negdje da se što ranije opredijele možda za svoje buduće zanimanje, da pronađu nauku koja njih interesuje i koja će se sutra posvetiti. Uh-huh. To je cilj festivala nauke. Ove godine saradnja sa fakultetima je na veoma zavidnom nivou i oni su otvorili su svoja vrata, i evo ove godine možemo reći da će biti potpuno nešto drugačiji festival u svojoj suštini nego prethodni. Da. Zbog angažmana i fakulteta i srednjih škola. I vidim da su se zaista potrudili da iznesu ono najzanimljivije. Evo, mene sad zanima, recimo, šta je to radionica, šta sad mozak ima s tim? Čemu se radi? Vjerujte da ne znam ni ja. Znam da Fakultet političkih nauka, diplomata, recimo, na jedan dan, filološki fakultet, lijepo pisanje, kaligrafija, vjerovatno Akademija umjetnosti ima svoju radionicu. Slikarske radionice. Znači, suština je da svaki fakultet animira posjetioce da vide kako je to biti na jedan dan nešto, i samim tim da im se pomogne u odabir svog budućeg zanimanja. E sad, s obzirom da pretpostavljam da će velike prilično grupe tamo doći, da će to biti puno i osnovnoškolske i srednjoškolske djece i studenata i tako dalje, sve organizovano po grupama, je li tako? Jeste. Pa znate kako, do sada smo imali jako pozitivna iskustva, posjetioci su uvijek pozitivno reagovali na sve. Djeca su uglavnom veoma oduševljena, što zapravo uopšte imaju priliku da se iskuse kao mali istraživači u nekim eksperimentima. Također, oni tu zapravo imaju priliku
imaju priliku da sami direktno isprobaju se u eksperimentima, da postavljaju pitanja naučnicima, istraživačima, da istražuju svijet oko sebe zapravo na jedan zanimljiv i interesantan način. Također, ne samo djeca, nego učitelji, nastavnici, profesori, svi generalno reaguju vrlo pozitivno na ovakve manifestacije, zapravo jer im pomažu u obrazovnom procesu da se i na neke druge načine, koristeći drugačije alate i resurse, zapravo pomognu u edukaciji djece. Također, želim da spomenem da je Festival nauke bitna prilika za talentovanu djecu koja žele da se isprobaju u nauci, da zapravo otkriju te svoje talente, jer su oni buduća snaga, budući naraštaj mladih istraživača, naučnika i inovatora. I na njima svijet ostaje. Tako. Pazite sad ovo. Hemijski sat, biljke u epruveti, levitirajući grafit, apoteka iz prirode, život u kapi vode, mozgalice sa končićima, kako biljka usvaja vodu, kreću li se biljke, 3D štampači, robotika, muzej živih fosila, čudesni život konjske dlake. Vladaju li paraziti svijetom? Dosanjani san jednog jezera, moj grad iz perspektive jedne laste, duh iz boce, hemijski kokteli, Teslin transformator, fontana u čaši, iluzije, bananin DNK, kako se pravi sir, čarolija boja. Pa da li da nastavim šta, o čemu sve mogu da saznaju mališani, ali evo opet kažem i odrasli ljudi koje ovo interesuje, jer zaista je ovo preinteresantno, naravno, čak i meni. Naravno, mnogo eksperimenata. Ja bih isto iskoristio priliku da kažem da će biti velika izložba eksperimenata u univerzitetskoj dvorani u kampusu u Banjaluci na fakultetu fizičkog vaspitanja i sporta. Inače, ova manifestacija, kada su osnovne i srednje škole u pitanju, ona već je postala tradicionalna i to je prilika da iz okruženja učenici dođu u Banja Luku i da budu dio festivala nauke. Mnogo djece i učenika dolazi iz Mrkonjića, iz Šipova, iz Prijedora, Prnjavora. Znači, dugi niz godina ova manifestacija, festival, privlači veliki broj učenika. Da, veliki broj učenika. Nadam se da će privući veliki broj i svih ostalih. Dakle, Fakultet fizičkog vaspitanja i sporta od 18 časova. Od 9 ujutru do 18 časova. Do 18 časova, znači, otvaranje je 23. maja u 10 časova. Fakultet će biti otvoren do 18 časova navečer, a Institut za genetičke resurse od 9 časova ujutru do 16.30. Da. Prirodno-matematički fakultet od 9 do 16.30. Do 16 časova i 30 minuta. Predstavljanje nauke na što zanimljiviji način, popularizacija, naročito među predškolcima, osnovcima, srednješkolcima, ali naravno i svim ostalim posjetiocima. To je cilj ovogodišnjeg festivala nauke. Već smo rekli, 21 fakultet, nekoliko srednjih škola, Institut za genetičke resurse i Uprava za policijsku obuku, kao što ste rekli. Ulaz na sve sadržaje festivala, to je jako bitno napomenuti, je potpuno besplatno. Potpuno besplatno, da. Mnogo vam hvala što ste došli u jutarnji program. Svi se radujemo i očekujemo s nestrpljenjem taj 23. i 24. kada ćemo svi koji obiđemo Festival nauke zaista uživati. Hvala vam mnogo. Hvala vam.